Resorni ministri, predstavnici granskih sindikata iz oblasti uprave, unutrašnjih poslova, zdravstva, obrazovanja, nauke, kulture i pravosuđa Republike Srpske potpisali su sporazum o povećanju plata za zaposlene u javnom sektoru. Plate su veće za 10% od 1. maja, a povećanje od 100 maraka iskazaće se kroz koeficijent od 1. avgusta. Potpisan je novi sporazum koji podrazumijeva veće plate za 54.118 radnika koji se finansiraju iz budžeta Srpske. Radnici u obrazovanju, kulturi, pravosuđu, upravi, policiji i zdravstvu već od avgusta mogu očekivati dodatnih 100 maraka povišice. Dogovor je u sledećem, kao što je ministrica rekla, da će svi radnici kroz izmjenu koeficijenata, to jeste kroz izmjenu zakona, dobiti nominalno povećanje 100 maraka, što će značiti da će čistačica u ovoj zgradi dobiti povećanje 18%, a pomoćnik ministra će dobiti 3%. I mislim da je to ispunjena socijalna pravda. Prihvaćeno je povećanje plata od maja mjeseca za 10% i ići će od avgusta povećanje plata nominalno za 100 maraka, što će biti preračunato u koeficijente, a tamo od nove godine biće povećanje plata za one radnike koji imaju platu nominalno ispod prosječne plate koja je u ovom momentu 1100 maraka. Prvo povećanje radnici će vidjeti već na sljedećim platama jer majske su nedavno uvećane za 10%. Dodatnih 100 maraka donijeće avgustovske plate kroz izmjenu koeficijenata. Potpisivanjem ovog sporazuma predstavnici sindikata koji su pokrenuli interpelaciju odustaju od svog zahtjeva i četvrta tačka ovog sporazuma jeste da će se imenovati interresorna radna grupa koja će pratiti realizaciju ovog projekta, ovog sporazuma. Kroz ova tri povećanja plata za sve naše koleginice i kolega u javnom sektoru, sindikati su obezbijedili novčani sredstava u nominalnom iznosu onoliko koliko iznosi topli obrok i 12. dio regresa, čak i nešto više. Prema sporazumu, od 1. januara 2023. godine planirano je i povećanje plate od 5% za radnike čija prosječna plata bude manja od republičkog prosjeka. Iz sindikata obrazovanja navode da i dalje insistiraju da vlada ispoštuje memorandum koji ističe 31. decembra. Insistiramo da vlada ispoštuje potpisani memorandum od 2017. godine i konačno prosvjetne radnike i radnike obrazovanja, nauci i kulturi dovede u potpuno ravnopravan položaj sa ostalim korisnicima budžeta, odnosno da dođe do ujednačavanja platnih koeficijenata. Sindikati naglašavaju da su od interpelacije odustali, što je, kažu, rezultat kompromisa. Važnije od toga kojim imenom se povećanje zove, navode, jeste da su plate konačno uvećane i to za iznos koji će donekle smanjiti jaz između onih sa najvišim i najmanjim primanjima.